kao što se štite sve ostale konstrukcije od atmosferskih uticaja, znači otvorene konstrukcije, čelična konstrukcija, tako će se uraditi i projekat zaštite, bez obzira što se tiče same konstrukcije, pre zatvaranja konstrukcije svakako se mora uraditi zaštitni premaz i prekontrolisati, jer znamo da od 95. godine određeni elementi konstrukcije su non-stop izloženi atmosferskim uticajima. Tako da u narednom periodu ćemo tačno znati kada se sagleda, znači, celokupna situacija na otvorenom bazenu, to jest zatvorenom bazenu u Dudova šuma, i znaćemo tačno precizne podatke vezane za konzerviranje. Bez obzira, znači, da li će se raditi ili neće, znači svakako treba izvršiti konzervaciju pre i samog zatvaranja, tako da ovo bilo neophodno, jer od 95. godine nije rađena nikakva zaštita konstrukcije.